Evo vidite veliko finale postave ekipa. Evo ga. Unes, engleski futbaleri, ali to je kazneni udarac. Nema ni govora, evo Lama, ali sjajno probio, borio ga je tamo viši unutar 16 jecaka. Najstrožu kaznu će izvesti Dani Olmo. Dani Olmo je pikvao Dani Olmo. Siguran je Dani Olmo. 1-0 vodi Španija. Sjajan penal Dani Olma, iskusno šutirao po sredini gola. Da ne kažem da pače pametno. Vjerovatno kakav srećan pogodak Engleza Cola Palmera. Jedan odbijanac, smećar, ne znam ni kako bi ga nazvali. Nevjerovatno srećan udarac, odbila se lopta jednom pa drugi onaj udarac Palmera, podlota jednog igrača Španije, došla nekako mreži da je 1-1. Nevjerovatno. Evo vidite da je odbijanac, nesretno primio gol palac. Lamin Jamal, kakav pogodak, Lamina Jamala. Pa on pokazuje što je čača igra, evo lopte za Moratu, Morata, lopta prema Jamalu, Lamin Jamal, Lamin Jamal, Lamin Jamal, kotka X i onda ulaza dvojice u krivno, pa stativa gol, majstor je taj mali, Lamin Jamal. Evo vidite dalje kako je potegio loptu iz trojice i gol. Ponovo taj fatalni Carvajal, metar 57, daje gol glavom u finalu. Nesvatljiv potez, ali Carvajal se ubacio i zabio gol glavo, nevjerovatno. Ponovo Dani Olmo, njegov drugi gol u ovom finalu, jednostavno briljantan. Sjajna lopta Ruiza po zemlji, utrčao je tamo i kako je zakucao loptu među prikvora, 4-1 apsolutno Španaca u finalu. Završen je susret 1-4, ubjedljiva pobjeda Španaca.